ćemo čitamo poeziju malo. Poljubac žene zmaja, pesma, budući da je tako. Prva zbirka, prva pesma. Da li vidiš kako munja može da ošine? Znaš kako voda ume da proključa? Gledaš vetar što drvo iz korena čupa. Čuo si da nebo može rupama ranjeno da bude. To kako je vatra šumu proždrala, podsjeća na otrov koji tako lako ubija. Ako je čovek stvoren da se čovekom zove, zašto se pitaš kako žena odgovor na to već ima? Koliko vremena treba da prođe da shvatiš da nije u pitanju vreme? Koliko pitanja treba da postaviš da bi razumeo da se u pitanje jedno sam pretvaraš? Budući da je tako, opravdano je da je toliko teško vidjeti jasno, moliti glasno, plakati radosno, utišati se mirom bogato, dati sve od sebe bezglasno, voleti. Hvala.